Hristos je među nama. Hristos caruje u svima koji su u Hrista kršteni i mi se ne plašimo. Verovatno ćemo pasti u iskušenja, ali naš Izbavitelj je blizu, jer kaže: ja sam pobedio svet. Sveto Evanđelje po Jovanu 1:16-33. Prema tome, i mi ćemo također pobediti, čak i ako se za trenutak more preteći za talasa. Nikoga se nemojte plašiti. Plašite se samo Boga, koji može da nas baci u oganj pakleni, ukoliko ne budemo obazrivi. Dakle, blaženi i prognani pravde radi, jer je njihovo carstvo nebesko. Sveto Evanđelje po Mateju 5:10. Ne zaboravite šta su propatili hrišćani drevnih vremena da bi sačuvali veru u Hrista. Skrivali su se u katakombe, bili su progonjeni, patili su. Blaženi smo i mi koji smo progonjeni zbog naše želje da se klanjamo Bogu i da očuvamo svoju čistotu. Mnogo toga ćemo proći. Na kraju će, međutim, pobediti raspeti Isus, jer je krst naše proslavljeno znamenje. Ne plašite se, Bog je s nama. Starac Jeprem Arizonski, Manastir Jovanja, Valjevo.